Lutrija Bosne i Hercegovine uspješno nastavlja realizaciju projekta koji ima za cilj poboljšanje uvjeta u kojima treniraju sportski kolektivi širom BiH. Treća u nizu ovog projekta je škola nogometa, univerzalna škola igara Stari grad, koja je donacijom Lutrije BiH postala bogatija za nove nogometne lopte. Naša škola postoji, ima 5 godina, brojimo neđe oko 40 članova i djeca kad napune 12 godina ja ih lično prebacivam u Velež da tamo nastavlja karijeru jer je ovo ipak mali fudbal, tamo idu na veliki fudbal i bolje napreduju. Zahvalio bi se ovom prilikom Lutriji Bosne i Hercegovine na loptama. Još jedna lijepa priča koju piše Lutrija Bosne i Hercegovine, koja će tokom cijelog juna nastaviti s ovakvim i sličnim projektima, pružajući podršku mladim budućim sportskim nadama.